Dobra energija za dobre domaćine projektom Bogatić i Bijeljina zajedno na putu k energetskoj nezavisnosti. Sa Evropskim centrom za obnovljivu energiju izradit ćemo energetski plan i studiju izvodljivosti za korišćenje biomase. Naši poljoprivrednici koji budu obezbeđivali sirovinu ostvarivaće stabilan dodatni prihod. Nova investicija je prilika za nova radna mesta. Korišćenje lokalnog energenta jača lokalnu privredu, porez ostaje u našoj kasi, podiže se kvalitet života u našoj opštini. Uštedimo, sačuvajmo, zaradimo zelenom energijom sa naših njiva. Projekat finansira Evropska unija.